EQS je najmlađi član EQ porodice Mercedes-Benza. Ujedno prvi je potpuno električni luksuzni sedan njemačkog brenda i to mu ostavlja za pravo da, po uzoru na S-klasu sa tradicionalnim pogonom, bude i tehnološki najdotjeraniji. Pošto dolazi iz EQ porodice, predstavlja okosnicu za razvoj budućih modela sa električnim pogonom. Tako je posađen na modularnu platformu, kojoj se kompletna arhitektura može prilagođavati karoserijskim oblicima, broju elektromotora, prostranosti kabine i dimenzijama vozila. Koncept litijum-ionske baterije je fleksibilan. To bi značilo da se ćelije mogu oduzeti ili dodati cijelom sistemu. Na osnovu toga kalkuliše se maksimalna autonomija, a u slučaju punog kapaciteta od 107,8 kWh, ona iznosi respektabilnih 770 km. Baterijskim sistemom se može upravljati online putem, na daljinu, što bi značilo da će svaki pogon EQS-a biti redovno updateovan bez potrebe odlaska na servis. Za uštedu električne energije će se brinuti cijeli arsenal savremenih sistema, od indikacije vozaču da podigne nogu sa papučice gasa, preko Sailing Moda vožnje, zatim inteligentnog sistema navigacije koji savjetuje ekonomičnije rute, pa sve do punjenja baterije koje se može ostvariti bilo gdje i bilo kada. Ako je potrebno, EQS može poslužiti i kao izvor energije za druge potrošače. O nekim tehnologijama u unutrašnjosti već smo govorili. Sjećate se Hyperscreena MBUX sistema, zato ćemo tu priču zaobići. Vrijedan pomena je sistem sakriven iza ogromnog ekrana, ventilacija i filtracija kabine. Naime, Mercedes-Benz EQS je model sa najvećim HEPA filterom u autoindustriji. U usisnom putu vazduha ispred njega je smješten predfilter koji štiti od krupnijih čestica, dok se između dva sintetička sloja HEPA nalazi aktivni karbon. Sistem je opremljen i senzorima za kvalitet vazduha, te senzorom koji otkriva finu prašinu u vanjskoj okolini, a tu su i kabinski filteri sa aktivnim karbonom. Rezultat rada ovakvog sistema je skoro perfektno čist vazduh. Tačnije, vazduh bez 99,65% čestica izvana. Naravno, uz sistem koji ima područje adsorpcije, ekvivalentno veličini 150 fudbalskih terena, standardno će dolaziti ambientalno osvježenje koje je već stara priča o Mercedes-Benzovim luksuznim limuzinama.